U sali osnovne škole Vuk Karadžić na Koloniji održano je opštinsko takmičenje u malom fudbalu na kojem su učestvovale osnovne škole. U konkurenciji 10 timova najuspešnija ekipa bila je osnovna škola Olga Milošević. Takmičenje u malom fudbalu počelo je u 10, a završeno oko 15 časova. Kao što je očekivano, danas je bilo najmasovniji odziv ekipa, učestvovali su sve škole sa teritorije naše opštine. Znači 10 ekipa. Trenutno je sistemom eliminacija došli smo do dve finalne, do jedne finalne utakmice u kojoj sada trenutno igraju ekipa osnovne škole Vuk Karadžić i osnovne škole Olga Milošević. Trenutno je poluvreme, rezultat je 2-2, vidjet ćemo do kraja kako će biti. Inače, 31.3. se nastavlja taj ciklus takmičenja i zakazano je okružno takmičenje u Smederevu u konkurenciji osnovnih škola. Pobednik u finalnoj utakmici bila je ekipa osnovne škole Olga Milošević, koja je savladala dečaka iz osnovne škole Vuk Karadžić rezultatom 4-2.